Za ostvarivanje prava na starosnu penziju potrebno je ispuniti uslove u pogledu godina života i staža osiguranja. Kod prevremenog odlaska u penziju obračunata penzija trajno se umanjuje najviše za 20,4%. Prema rečima predsednika Gradskog veća Saveza samostalnih sindikata Rodoljuba Ćirića, stav sindikata je da se promeni zakon o penzijskom i invalidskom osiguranju u delu koji se odnosi na trajno smanjenje penzija. Da radnici, odnosno penzioneri koji napune 65 godine više ne plaćaju penale. To temeljimo na zadnjoj, odnosno odluci Socijalno-ekonomskog saveta od 10. septembra 2018. i naš zahtev je sada usmeren i prema Vladi Republike Srbije s obzirom da se očekuju izmene i dopune Zakona o penzijsko-invalidskom osiguranju u smislu određivanja visine penzije, odnosno povećanja ili takozvana indeksacija penzija, da se i izmeni član 70a tako da glasi da kad penzioner napuni 65 godina više ne plaća penale. U prevremenu penziju morali su i radnici mimo svoje volje. Za svaki mesec nedostatka staža ili godina života obračunava se umanjena penzija. Išla sam sa 58 godine u penziju, tako da nisam imala puni radni staž, nego sam morala da sačekam starosnu penziju. Inače, penzija mi je relativno mala, tako da sa svim povećanjima ja imam nepunih 17.000. Penali za prevremeni odlazak u penziju uvedeni su pre 5 godina, što znači da se visina prevremene starosne penzije određuje kao visina starosne penzije, a zatim se taj iznos umanjuje za 0,34% za svaki mesec ranijeg odlaska u penziju. Da bi neko otišao u prevremenu penziju, kada je u pitanju muškarac, on mora da ima najmanje 40 godina radnog staža. Ako ode sa 60 godina primjera i 40 godina radnog staža, njemu se penzija dok je živ umanjuje za 20,4%. Drugojače je situacija kada su u pitanju žene. Kod njih je nešto malo, da kažem, slobodnije, odnosno da mogu da idu sada u penziji sa 62 godine i 6 meseci i ukoliko ranije odu, od te starosne granice se umanjuje i dok je faktički penzioner živ. Starosna granica za umanjenje penzije kod žena pomeraće se svake godine do 2031. godine. Tada će starosna penzija žene koja ode u prevremenu penziju biti umanjena za svaki mesec dok ona ne navrši 64 godine i 10 meseci života.